Dijana Hrkalović, 34, bivša državna sekretarka MUP-a Srbije, koja se sumnjiči za krivično delo trgovina uticajem, u pritvoru je od sudije iz Kotora, koji je navodno blizak kabačkom klanu, dobila buket crvenih ruža sa porukom "Tvoja lepota je neprolazna". Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Ukoliko vam se sviđa sadržaj, podržite rad kanala tako što ćete ga lajkovati i zapratiti. Kako navodno tvrdi izvor, sudija je odlučio da Dijani priredi iznenađenje kada je čuo da je zbog pritvora navodno pala u depresiju. Zna da ona teško podnosi boravak u ćeliji jer oboje vole život na visokoj nozi. Njih dvoje se dugo poznaju i bili su nerazdvojni kad god je Dijana dolazila u Crnu Goru na letovanje. Izlazili su isključivo u ekskluzivne lokale, rezervisane samo za najimućnije, navodi sagovornik. Prema nezvaničnim saznanjima, sudija se navodno hvali da mu je Dijana najbolja drugarica u Beogradu i da su preko leta 2019. i 2020. zajedno išli na jahtu, kao i da su se provodili u Budvi, najatraktivniji diskoteci na Crnogorskom primorju. Hvalio se da navodno u MUP-u Srbije može sve da završi, jer tamo ima najjače veze, otkriva izvor. Podsjetimo, Dijana Hrkalović je uhapšena 15. oktobra zbog sumnje na trgovinu uticajem. Ona je osumnjičena da je uklanjala dokaze posle ubistva karatiste Vlastimira Miloševića u ulici 27. marta. Upravo to sklanjanje dokaza bilo je presudno za oslobađajuću presudu Veljku Belivuku, koji se suočavao s optužnicom za pomenuto ubistvo. Pre privođenja Hrkalovićeve, iskaz u MUP-u dao je njen bivši kolega Dejan Milenković, nekadašnji šef službe za specijalne istražne metode. Prema nezvaničnim informacijama, on je, iznoseći svoju odbranu na krivičnu prijavu da je zloupotrebio položaj u slučaju ubistva Vlastimira Miloševića na šinama, priznao da je bilo nameštanja izveštaja u vezi sa otvaranjem telefona koji su pronađeni nakon tog ubistva, ali da je sve radio po nalogu tadašnje državne sekretarke. Podsjetimo, posle ubistva koje se dogodilo 30. januara 2017. godine, pronađena su dva mobilna telefona, jedan je otvoren i veštačen, dok je za drugi policija dostavila informaciju tužilaštvu da ga nije moguće otvoriti jer je neispravan.